U toku jučerašnjeg dana blaži potresi pogodili su i Skoplje kao i Albaniju u oblasti Drača. U Prištini se jutro se osetio novi slab zemljotres, saopštio je Evro-Mediteranski seizmološki centar. EMSE je na Twitteru naveo da se u Prištini jutro s oko 8 časova moglo osetiti novo podrhtavanje tla, ali nije precizirao kog intenziteta, prenosi Kosovo online. Prema istom izvoru, na 11 km jugoistočno od Prištine juče se u 16.05 dogodio zemljotres veličine 2,1 stepen. U toku jučerašnjeg dana blaži potresi pogodili su i Skoplje kao i Albaniju u oblasti Drača.